Poštovani gledaoci i dragi prijatelji, assalamu alaikum. Dobro nam došli u emisiju U njemu su ajeti jasni. Nastavljamo sa tefsirom 28. kuranskog džuza, odnosno 66. kuranske sure, sure Et-Tahrim. Sa nama je muftija Travnički, dr. Ahmed Efendija Adilović. Muftija, assalamu alaikum i dobro nam došli. Aleikum assalamu rahmatullahi wabarakatuhu. Bolje vas našli. Evo, muftija, iz emisije u emisiju polako se bližimo, jeli, kraju tumačenja ovog 28. kuranskog džuza. Nastavit ćemo naravno sa tefsirom pomenute sure, a prije toga da napravimo jedan kraći osvrt kao svojevrstan uvod u ono što slijedi. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dakle, tumačimo 66. kuransku suru, sura At-Tahrim, što znači zabranjivanje. Prisjetimo se da se radi o tome da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sebi zabranio bio nešto što mu je inače dozvoljeno, ali radi ljubomore neke od njegovih supruga. To smo objasnili malo detaljnije. Uglavnom, u prošloj emisiji je, između ostalog, tumačili smo ove ajete u kojima Allah dželešanuhu poziva te njegove dvije supruge, a to su Hafsa i Aisha, Hazreti Aisha, da se one pokaju zbog toga što su uradile, odnosno što su priredile poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i načinile mu jednu neprijatnost i navele ga da on sebe zabrani med koji je kušao kod treće od svojih supruga. I ovi kuranski ajeti govore o tome da je to krupno i da to sebi nisu smjele dozvoliti. Između ostalog, u onom jednom kuranskom ajetu koji smo prošli put protumačili, Allah dželešanuhu govori ukoliko se one ne pokaju da će mu Allah dželešanuhu dati druge supruge koje će biti vjernice, poštene, čestite, odane, pokorne i tako dalje, što su sve opisi kakva bi žena vjernica trebala da bude. I evo, za one koji razmišljaju o tome koga izabrati za bračnog druga, ovaj ajet je jako interesantan i komentari na taj ajet i svakako hadisi koji govore o tome koga treba odabrati za bračnog druga. Pored toga, posebno interesantan je onaj kuranski ajet, prošli put što smo objasnili, gdje Allah dželešanuhu kaže: Ja ih ledine amenu ku enfusekum wa ehlikum nara, o vjernici, čuvajte sebe i svoje porodice od vatre. Dakle, to je nešto što je stalna obaveza, nešto što svjestan vjernik i savjestan će cijelog svoga života paziti, nešto što će primjenjivati u svom životu, a neće prihvatiti šejtanske sugestije i sugestije sredine koja nije dobra i društva koje nije dobro, u smislu da kaže svak za sebe, ne moraš ti za njih brinuti, on će svak za sebe odgovarati, tako dalje, što naravno nije tačno. Evo, vidimo iz toga hadisa. Mi smo dužni da brinemo o sebi, ali također da brinemo prije svega o svojoj porodici, a onda i o ostalima koji su nam dragi, koji su nam bliski, s kojima dolazimo u kontakt i tako dalje. I nakon toga dolazi onaj kuranski ajet u kojem Allah dželešanuhu govori nevjernicima, odnosno onima koji odbijaju da prihvate istinu, da će im na onome svijetu, kada im se bude rečeno da uđu u džehennemsku vatu, da će im se reći la ta'tadiru al-yawm, nemojte se danas pokušavati opravdati, jer neće moći se tada opravdati, tako dalje. I evo, dakle, to je taj ambijent u kojem su bili prošli ajeti u prošloj emisiji. Dakle, ajeti koji govore upozoravajuće, ali daju i prave naputke i prave smjernice kako trebamo da se ponašamo u svome životu. A onda nakon toga u ovome dijelu će slijediti ajeti koji se vežu za to, ali su opet na određeni način novi. Da, pa hajde da čujemo i te ajete. Naravno, uz napomenu da smo negdje na polovini ove kuranske sure, 12 ajeta, mi smo do sada protumačili 7. Tako je. Dakle, ostala nam još jedna stranica ove kuranske sure, sure Et-Tahrim. Dakle, u prethodna dva ajeta Allah dželešanuhu koristi metod, kako to mu fesire kažu, tehdida, svojevrsne prijetnje, gdje Allah dželešanuhu kaže da ukoliko se ne bude ponašalo kako treba, onda slijedi na onome svijetu kazna, to je džehennemska vječna patnja i tako dalje, što je nešto jako teško, ali što je i potrebno
nekim ljudima i što je potrebno nekada i nama samima i svim ljudima da znaju čega se trebaju čuvati i čega trebaju da se paze da ne bi došli u takvu situaciju. A onda nakon toga Allah Dželešanuhu u ovome ajetu sada koristi drugi metod kako mu fesiri govore, a to je tergib. Dakle, tehdid je svojevrsna prijetnja, a terhib je izazivanje nade, želje za onim što je dobro, za onim što je lijepo i tako dalje. A to je teuba. U ovom ajetu Allah Dželešanuhu najviše govori o teubi, o pokajanju, o vraćanju na pravi put, na pravu stazu i tako dalje, što je nešto što je vrlo važno, vrlo poticajno i nešto što je neophodno u životu svakog čovjeka, bez obzira koliko oni bili na pravom putu, a koliko slijedili nešto drugo. Naime, ako pogledamo i ajete i teme koje smo tumačili u prethodnim emisijama, onda ćemo vidjeti da Allah Dželešanuhu traži da se mi maksimalno trudimo da slijedimo ono što je dobro, ono što je ispravno, a da se klonemo onoga što je loše. Međutim, ljudi su ljudi. Opet se desi da počine određene grijehe, opet se desi da ne urade određene naredbe koje od njih traži Allah Dželešanuhu ili poslanik sallallahu alejhi ve sellem. E šta u takvoj situaciji? Pogotovo u današnje vrijeme, u sredini u kojoj mi živimo, gdje imamo jako puno lošeg i jako puno ljudi koji nas pozivaju kao onome što je loše, e u takvoj sredini se sačuvati, u takvoj sredini opstati kao pošten, kao čist, kao čestit i tako dalje, jako je teško. Ali poruka i ovih kuranskih ajeta, kao i nekih drugih, jeste da ako je čovjek pravi vjernik, ako on iskreno vjeruje u Allaha Dželešanuhu, onda će i u najtežoj sredini on ostati stamen, čvrst, pošten, čestit i tako dalje. I u tom smislu su, dakle, ovi ajeti, zato su jako lijepi i poticajni, ali u svemu tome jedan lijek je teuba, dakle pokajanje. I jako su interesantni ajeti, jako su interesantni hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji govore o vrijednosti teube, o neophodnosti teube i o tome šta nam teuba donosi. Između ostalog, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu: El islamu je džubuma kablehu, o teubetu te džubuma kableha. Što znači, primanje islama briše sve ono što je prije toga bilo, kao što teuba briše ono što je bilo prije teube. Dakle, ako je neko činio razna loša djela, bio na stranputici, ali kad shvati istinu, prihvati islam, onda mu Allah Dželešanuhu briše sve što je bilo prije toga. Dakle, kao da ga nije počinio. I isto tako teuba. Ako se čovjek iskreno pokaje za ono što je loše radio, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u tom slučaju će njegova loša djela biti izbrisana za ono za što se on iskreno pokajao. Tako da je, dakle, teuba izuzetno važna, izuzetno vrijedna i trebamo što češće da se preispitivamo, da samim time glačamo našu nutrinu, naša srca i naše duše i da se približavamo svom stvoritelju Allahu Dželešanuhu. U tom smislu imamo i onaj jedan hadis koji je dobro poznat, a ima ih još drugi slični, ali evo hadis koji je jako inspirativan, u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže i objašnjava koliko se Allah Dželešanuhu kao svemogući i vladar svega raduje pokajanju bilo kojeg od ljudi kada se on odluči vratiti pravome putu. To je na slučaj koji je naveden kao primjer čovjeka u pustinji koji je imao jahalicu, odnosno devu, na njoj hrana i tako dalje, sjeo na jedno mjesto da se odmori. Kada se probudio, nema deve, nema hrane. Dakle, došao je u situaciju faktički bezizlaznu, izgubio je nadu, hoće li uopće ostati više živ i tako dalje. I u toj situaciji, naravno, obraćao se svome gospodaru, Allahu Dželešanuhu, i odjednom deva se stvori pred njim. Dakle, dođe od nekud. On je mislio da je otišla negdje daleko. Dakle, to je spas, to je vraćanje u život. I u takvoj situaciji, kaže, on od velike radosti, on je, kaže, izgovorio: Allahu, ti si moj rob, ja sam tvoj gospodar. Dakle, potpuno obrnuo, naravno, ne želeći tako da kare, mislio da kare, ti si moj gospodar, a ja sam tvoj rob. Dakle, to je pokazatelj od silne radosti i uzbuđenja šta je on kazao. E, kaže, koliko god se taj čovjek tada obradovao pronalasku svoje deve, Allah Dželešanuhu se još više obraduje bilo kojem od svojih stvorenja, bilo kojem od ljudi kad se on
pokaje, kada se vrati pravome putu i kada odluči da bude istrajan u slijeđenju pravoga puta. Dakle, to je nešto što je uputa svima nama jako lijepa i Allah Dželešanuhu u više kuranskih ajeta traži da mi to pokajanje učinimo. I evo između ostalog u ovome ajetu Allah Dželešanuhu poziva odmah na početku pa kaže: Ja ih uledine amenu, o vjernici, tubu ilallahi teubeten nasuha. Pokajte se Allahu iskrenom teubom, iskrenim pokajanjem. Znači ovdje Allah Dželešanuhu se obraća svim vjernicima. Mi znamo da je teuba čin pojedinačni kad čovjek odluči. A druga stvar, mi možemo da se pokajemo za pojedine grijehe kad znamo da smo nešto učinili, da se pokajemo i odlučimo da to više nećemo činiti, ali najbolja teuba i ona koju Allah Dželešanuhu ovdje potencira jeste potpuna teuba, gdje čovjek dođe u situaciju da kaže: neću ja više činiti loše, neću ja više slušati šejtana, ja ću od sada se truditi maksimalno da živim ispravno, da budem u takvom načinu života sa kojim će Allah Dželešanuhu biti zadovoljan. Ja hoću Allahovo zadovoljstvo i da se on potpuno okrene u odnosu na ono kako je prije živo. Prije svega se ovdje misli na tu teobu, na to pokajanje, ali se naravno misli na svaku teobu kada se čovjek pokaje, makar to bila i nekada pokajanje za jedan samo učinjeni grijeh. Dakle, Allah Dželešanuhu traži od nas da se pokajemo, ali ne samo formalno, nego iskreno da to bude pokajanje. I u tom smislu, evo, prenosi se izreka od Hazreti Omera, kada su ga upitali šta to znači nesuha, šta to znači ovo što smo preveli kao iskreno. A on kaže, to je da čovjek prestane sa činjenjem grijeha i da se više ne vraća činjenju tih grijeha. To je iskreno. Jer ako čovjek kaže kajem se, a sutra opet istu stvar učini, pa i prekosutra i tako dalje, naravno da to nije iskrena teoba. Mada raspravljaju islamski učenjaci i o tome i kažu bolje je i kajati se pa kao čovjek, jel, ako podlegne opet iskušenju, opet uradi grijeh pa se opet pokaje, nego se nikako ne kajati. Naravno da jeste. Ali ono što je najbolje i što se traži od nas ovdje u ovom kuranskom ajetu, to je da se pokajemo iskreno i da se više ne vraćamo tome grijehu. U tom smislu islamski učenjaci su naveli tri uvjeta da bi teuba bila nesuhan, to jeste iskrena, potpuno ispravna i primljena kod Allaha Dželešanuhu. Tako oni kažu, onaj ko hoće da njegova teuba bude takva, on treba odmah da prestane sa činjenjem grijeha, zatim treba da se pokaje za grijehe koje je počinio i treba da donese odluku da u budućnosti neće činiti te grijehe. Dakle, to su ta tri uvjeta koje, evo, trebamo da primjenjimo u našem životu ako hoćemo da nam teuba bude iskrena. I kaže, ukoliko to što je on griješio bude vezano za pravo nekog čovjeka, ima i četvrti uvjet, a to je da namiri tu štetu koju je učinio prema drugom čovjeku, ako je to bilo verbalno da se izmire, da se halale, ako je fizički da mu to vrati itd. Onda je ta teuba potpuna nesuh, koja čisti sve grijehe koje je čovjek prije toga činio. I zato je teuba izuzetno važna i zato ne smijemo je nikada zaboraviti i zato ona nam na neki način pruža nadu. Koliko god čovjek da ide stramputicom sve do preseljenja s ovoga svijeta na onaj svijet, čovjek ima mogućnost da se pokaje i da mu grijesi budu oprošteni, samo ukoliko to bude iskrena teoba. Ne ono formalno, nego zaista iskreno da se čovjek pokaje. Evo, dakle, to je poziv Allahu Dželešanuhu, a mi svi trebamo da se odazovemo njegovom pozivu i da svakodnevno se kajemo, a pogotovo da pokušamo da se trudimo da ta teuba, to jeste pokajanje, da bude iskreno, srčano u ime Allaha Dželešanuhu. Da, nastavit ćemo naravno sa ovim kuranskim ajetom nakon kraće pauze. Ostanite sa nama, poštovani gledaoci, brzo smo ponovo u našoj emisiji. I evo, ponovo smo u emisiji, poštovani gledaoci, i nastavljamo dalje sa tefsirom 66. Kur'anske sure. Evo, počeli smo, dakle, govoriti o osmom ajetu muftija, pa na samom početku, dakle, ovi koji vjerujete ili o vjernici, učinite pokajanje Allahu iskreno, tako počinje ovaj ajet, pa evo da nastavimo dalje. Jeste, nakon toga Allah Dželešanuhu nastavlja
tu rečenicu, taj ajet, pa kaže asa rabbukum en yukaffira ankum sayiatikum, da bi vam vaš gospodar oprostio vaše grijehe. Evo, dakle, Allah Žešanuhu iskrenu teubu postavlja kao uvjet da bi nam grijesi bili oprošteni, a i to je, između ostalog, ljepota Islama, dakle, da čovjek koliko god zaluta, opet ima šansu da se vrati ukoliko zaista želi. I onda ako pogledamo tu, recimo, samo situaciju, onda trebamo zaista da vidimo tu veliku Allahu Žešanuhu milost. I kako kaže poslanik Aleyhisselam u jednom hadisu, da najviše ko se strpi na uvredama i na odlasku sa pravoga puta, to je Allah Želešanuhu. Jer ljudi, Allah im je stvorio, Allah im sve dao i oni opet rade naopako, ali Allah Želešanuhu, umjesto da kao čovjek, recimo, reaguje ono odjednom da ga kazni dok uradi nešto što nije dobro, jel? Allah Želešanuhu trpi čovjeka 10, 20, 30, 80, 100 godina. Svaki dan ima priliku da donese teubu i da se vrati pravome putu. Ali ako to ne uradi tokom svoga života, onda nema nikakvog opravdanja kad dođe na onaj svijet. Uglavnom, Allah Žešanuhu jasno poručuje da ukoliko se mi pokajemo, on će nam oprostiti naše grijehe. E sad, interesantan jedan detalj, kad ovdje Allah Žešanuhu kaže asa rabbukum. Asa u arapskom jeziku znači možda. Također znači da bi. Dakle, inače u arapskom jeziku ova riječica ne znači sigurnost. Međutim, u fesiri kažu kad se to odnosi na Allaha Đelešanu, onda je to sigurnost. Dakle, ovo bi se moglo prevesti kao pokajte se Allahu iskreno, pa će vam on možda oprostiti grijehe. Moglo bi se jezički tako prevesti. Međutim, oni ukazuju upravo na to Allaha Đelešanu veličina. Znači da on, kada kaže tako nešto, neće on to ostaviti neriješeno, nego on kaže to treba prevesti u smislu sigurno će vam Allah Žešanuhu oprostiti grijehe, što je dodatno buđenje, dakle, nade i želje da mi se iskreno pokajemo i da se vratimo pravome putu. I ne samo to. وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ. I on će vas uvesti u džennete podno kojih će teći rijeke. Dakle, onaj standardan prizor koji je za nekoga koji živi u pustinji fantastičan, super, jako privlačan, ali i za nas koji ne živimo u pustinji, koji živimo ovdje, dakle, ovaj prizor treba da nas privuče, jer će taj prizor, odnosno ta situacija u kojoj ćemo se ako Bog da naći, ipak biti daleko kvalitetnija i daleko bolja nego što su rijeke, nego što su bašće u životu na ovome svijetu. Kada će se to desiti, kaže Allah Žešanuhu, jevme la juhzillahu nebija valedine amenu me'ah. To je onoga dana kada Allah Želešanuhu neće osamotiti svoga vjerovjesnika, ali i one koji vjeruju sa njim. Dakle, Allah Želešanuhu sasvim jasno govori da na onome svijetu, kada bude polaganje računa i kada se poslanik alejhi selam zajedno sa svojim vjernicima uputi, dakle, bit će upućen prema džennetu, a ne prema džehennemu. Upućivanje prema džehennemu je itekako poniženje. Ali u komentarima Kur'ana se navodi da ovim se hoće kazati da Allah Želešanuhu ne samo da neće poniziti, nego on će čak naprotiv uzvisiti položaj vjerovjesnika i onih koji ga budu slijedili sa najljepšim mogućim uživanjima u džennetu i tako dalje. Pored toga, ovdje vidimo da je Allah Želešanuhu spomenuo zajedno vjernike uz vjerovjesnika. Dakle, to također nama treba da bude drago jer svaki pravi vjernik želi i žudi da se sretne sa poslanikom alejhiselam. I evo, to će biti jedna od prilika kada ćemo, ako Bog da, biti uz njega. Pa da nam Allah Želešanuhu to podari. Amin. Pored toga, Allah Želešanuhu opisuje kako će izgledati taj sav ambijent i kako će se situacija odvijati. Pa kaže, nuruhum jes'a bejne ejdihim obi ejmanihim. Što znači, njihovo svjetlo će ići ispred njih i sa njihovih desnih strana. Dakle, samo ovako kako Kur'an kaže, to nam je dovoljno i da razumijemo da je to neka počast, da će svjetlo biti ispred vjernika i sa njihovih desnih strana. A pored toga, ako znamo za hadise i za određene predaje od ashaba, između ostalog od Ibn Abasa, onda će nam situacija biti još jasnija. Naime, radi se o tome da munafici i nevjernici ili oni koji budu odbijali pravi put, da njihovo svjetlo kada će se ugasiti. I on će se naći u tami, u tako teškoj situaciji i da onda neće vidjeti kud će ići, a valja preći preko sirat ćuprije. I ako čovjek ne vidi
I ako je poširok put, ako mu je tamo i ako je mrak, može skrenuti sa toga puta, jel tako? A kamoli sira čuprija koja je jako tanka, jako oštra i ako se ne vidi dobro, onda čovjek može lahko pasti, a to je onaj moment upravo kada će oni koji nisu zaslužili dženet padati sa sira čuprije, a vjernici će imati ispred sebe svjetlo i imat će iz desne strane svoje svjetlo. Zašto samo s desne strane? O tome se može više razgovarati, ali nije toliko bitno u ovom kontekstu. Dakle, mi znamo da je desna strana preferirana i znamo da će ljudi koji su vjernici, koji su imali dosta dobrih dijela, da će im knjiga dobrih dijela biti s desne strane uručivana i tako dalje. Dakle, vjernici će imati to svjetlo pomoću kojeg će, ako Bog da, moći preći sira čupriju koja je postavljena iznad džehennema i vodi ka džennetu. Jekuluna rabbena etmim lena nurena. I oni će govoriti: gospodaru naš, upotpuni nam naše svjetlo. Dakle, šta znači upotpuni nam naše svjetlo? Najčešći komentar u tefsirima jeste: nemoj da nam se ugasi svjetlo, daj da nam ono traje dok ne pređemo sira čupru i dok ne uđemo u džennet. Dakle, što je logično i što je razumljivo. Vagufir lena i oprosti nam. Dakle, i tada i u takvoj situaciji vjernici će tražiti od Allaha dželešanuhu da im oprosti, mada je već faktički završeno polaganje računa. Jasno je da je Allah dželešanuhu njima oprostio i da idu u džennet, ali eto opet oni dok ne uđu u džennet hoće da budu 100% sigurni i još traže od Allaha dželešanuhu da im on oprosti. Inneke ala kulli shay'in qadir, zaista si ti onaj koji sve može. A u takvoj situaciji to se posebno odnosi na nagradu i kaznu. Dakle, još u toj situaciji, još nisu ušli u džennet, još može biti da se nešto desi pa da se kare ipak ne idete tamo, ne vidite ovo. Odnosno, može se desiti da ne do Bog, padnu sa sira čuprije i uđu u džehennem. Zato je, dakle, i u takvoj situaciji potrebna dova, a kamoli u ovoj situaciji dok smo još u životu na ovome svijetu, i zato dovu trebamo što češće koristiti, ne zaboravljati. Naravno, u slopu sa ovim što ovaj ajet govori, a to je teuba, jer teuba se obično veže uz traženje oprosta. Jer i poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znamo da je u nekim predajama navedeno da je po 70, a u nekim po 100 puta dnevno tražio od Allaha dželešanuhu: estagfirullaha ve etubu ilejhi, molim Allaha da mi oprosti i kajem mu se. Tako da onda je to putokaz nama kako mi trebamo. Ako je on to 70 ili 100 puta radio, šta to znači? To znači da je konstantno preispitivao svoje postupke. E onda tako i mi trebamo da radimo. Svaki svoj postupak mjeriti ga sa aspekta vjere naše, sa aspekta Allahovog zadovoljstva, je li u redu, nije li u redu, i tražiti od Allaha dželešanuhu da nam oprosti za sve ono što smo uradili što nije u redu. Nakon toga slijedi drugi kuranski ajet u kojem Allah dželešanuhu kaže: ja ejuhen nebiju, o vjerovjesniče, džahidil kufare val munafiqine vagludh alejhim, što znači: bori se protiv nevjernika, odnosno protiv onih koji odbiju prihvatiti pravi put, i licemjera, vagludhu alejhim, i budi strog prema njima. Ovo je jedan od rijetkih ajeta koji na ovakav način usmjeravaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako se treba ponašati, i mi ga naravno trebamo ispravno shvatiti. Između ostalog, kada Allah dželešanuhu traži da se poslanik alejhi selam bori, a sa njim naravno i vjernici, protiv onih koji neće da priznaju istinu, da priznaju pravi put, u komentarima Kur'ana se navodi da to može biti na razne načine. Jer džihad nije samo fizička borba. To je i borba riječju. To je borba i na bilo koji način, dakle i pisanjem, i razgovorom, i nekim drugim metodama, ali jedan od tih metoda je svakako i fizička borba. Dakle, treba gledati shodno situaciji u kojoj se nađe čovjek kako ta borba treba da bude. Nije to da čovjek, kao što neki mogu razumjeti, samo ako vidi nekoga da nije takav, onda je dozvoljeno da se protiv njega bori i tako dalje. Ne. I kada se komentarši ovaj ajet, kažu islamski učenjaci, mufesiri, komentatori Kur'ana, razlog zašto se bori protiv njih nije to što ovi ne vjeruju ili što krivo vjeruju, i nije to što ovi se prikazuju da su vjernici, a u stvari nisu nevjernici, to su dvoličnjaci, nego je razlog nered, fesad i zlo koje oni čine na zemaljskoj kugli. Mi znamo da je i poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je došao u Medinu, kada je ona medinska povelja napisana i kada su ih potpisivali,
Dakle, sasvim je jasno zagarantovano pravo i muslimanima i nemuslimanima. I kada su muslimani, predvođeni poslanikom alejhi selam, poveli borbu protiv Benu Nadira, recimo, protiv onog jevrejskog plemena, ne onda kada oni nisu htjeli prihvatiti islam, nego onda kada su oni poništili taj ugovor i onda kada su se udružili sa neprijateljima, kada su htjeli da napadnu i da evo ubiju poslanika alejhi selam i da napadnu tu muslimansku zajednicu. Dvoličnjaci, munafici, znamo da su sve radili na tome da se ta zajednica rasturi, da su izmišljali na poslanika alejhi selam, na njegovu suprugu, da su tražili razne momente, razne načine da se ta zajednica uzdrma i da poslanik alejhi selam prestane sa svojom misijom ili da čak bude ubijen, uglavnom da nestane te misije. Dakle, to su ozbiljne stvari i zbog toga se treba boriti protiv njih, dakle, shodno situaciji. Prije svega riječima, kao što se kaže u komentarima Kur'ana, i bile huđađi vel berahin, što znači dokazima i argumentima, a svakako Kur'an je jedan od najboljih i najjačih dokaza i argumenta, ali i logika i hadisi i razgovori itd. Međutim, ukoliko nekad bude situacija, onda je i otvorena borba, dakle, zavisi od situacije. Ali interesantno, evo, kada se govori o munaficima, o dvoličnjacima, o licemjerima, ne traži se prema njima fizička borba. I poslanik alejhi selam se prema njima nikada nije fizički borio. Zašto? Zato što su oni formalno vjernici. Oni se prikazuju da su muslimani i učestvuju sa muslimanima i u namazima i tako dalje. Poslanik alejhi selam je znao da su oni u stvari prikriveni nevjernici i da oni rade protiv muslimana i protiv islama, ali pošto su formalno muslimani, on nikad prema njima nije poduzeo nikakve fizičke borbe i na taj način aktivnosti itd. Ome'vahum džehennem, boravište takvima je džehennem, obi'sel mesir, a ružan li je to završetak. Dakle, Allah dželešanuhu ovdje jasno govori da oni koji rade protiv reda, protiv sistema, oni koji čine zlo drugim ljudima, oni će na kraju skončati onako kako ne treba i da je to jako ružan završetak i time je poruka i njima, ali poruka je i vjernicima da se ne trebaju tako ponašati. Dakle, trebamo pratiti kako Allah dželešanuhu opisuje kako žive i kako se ponašaju oni koji odbijaju istinu i oni koji se prikazuju da su prihvatili tu istinu, a u stvari rade protiv te istine, i trebamo raditi suprotno i onda, inšallah, bit ćemo na pravome putu i ostvarit ćemo ono što želimo i na ovome i na onome svijetu. I evo, ja molim Allaha dželešanuhu da nam podari da to tako zaista i bude. Amin. Muftija, mi ćemo, ako Bog da, ovoj kuranskoj suri govoriti i u narednoj emisiji. Planirali smo završiti tefsir ove kuranske sure. Ujedno će to biti i posljednja emisija u ovoj našoj sezoni kada ćemo objediniti tefsir 28. kuranskog džuza. Unaprijed se radujemo našem sljedećem druženju. Hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledalci, vama hvala za pažnju i vidimo se, ako Bog da, za 7 dana. Esselamu alaikum.